Predsjednica Cvijanović i premijer Višković nakon sastanka u gradskoj upravi posjetili su Biljinsku bolnicu i dom zdravlja gdje su se zahvalili zdravstvenim radnicima na požrtvovanosti koju su pokazali od početka pandemije. Iako je trenutna epidemiološka situacija pod kontrolom, najavljena su nova ulaganja u opremanje zdravstvenih ustanova kako bi bile spremne da se suoče sa novim izazovima. Premijer Višković rekao je da je Republika Srpska obezbijedila 1.200.000 vakcina za svoje građane. Epidemiološka situacija u Srpskoj je pod kontrolom. Pokazuju to i današnji podaci. Jedan zaraženi i bez preminulih. I u Biljinskoj bolnici stanje mnogo povoljnije. U našim COVID bolnicama mi imamo ukupno dva bolesnika. Istina, oba su na respiratorim. Jedna od te dvije osobe je intubirana, tako da je to izuzetno teška situacija. Međutim, posljednjih dana nismo imali značajan broj prijema, bio je značajan broj otpusta, i prema najavama vjerujemo da će tako biti i narednih sedmica. Zahvaljujući ulaganjima vlade u zdravstveni sektor, privredu, ali i pruženoj pomoći lokalnim zajednicama, stvoren je povoljan ambijent kako bi se smanjile negativne posljedice koje je izazvala pandemija virusa korona. U zahvalnost svim medicinskim radnicima za odgovoran i predan rad, najavljena su i nova ulaganja u zdravstveni sektor. Na koji način ćemo napredovati? Pa tako što ćemo kupiti novu opremu, što ćemo stvoriti bolje materijalne uslove i time što ćemo stalno nadograđivati naše znanje, ne možemo ga nadograđivati ako nismo povezani s onima koji imaju više iskustva. Iako je Republika Srpska pokušala da prilikom nabavke vakcina bude kooperativna sa BiH, obmanuta je u tom procesu te se morala izboriti na tržištu da dođe do vakcina za svoje građane, rekao je premijer Višković. Mi smo uspjeli da dogovorimo skoro 300.000 vakcina sa Kinezima, 400.000 vakcina sa Rusima i da potpišemo sa Rusima, što je po meni puno važnije, okvirni sporazum na 1.200.000 doza. Kad nijedna druga zemlja u regionu nije imala 11. marta ni jednu jedinu vakcinu, Dom zdravlja Bijeljina s ponosom, mogu da kažem, prvi je u našoj državi počeo da vakciniše. I evo, hvala Bogu, sa današnjim danom preko 13.000 vakcinisanih i revakcinisanih. Premijer Višković naglasio je da u cilju zaštite svog zdravlja naši građani moraju obavljati preventivne preglede, te da će učiniti sve da vlada i resorno ministarstvo u narednom periodu pokrenu akciju preventivnih pregleda građana.